Gradski prigradski saobraćaj Tuzla obavijestio je putnike da od 1. maja linije na kojima je vozio autoprevoznik Roa d.o. Lukavac prelaze na linije gradskog i prigradskog saobraćaja Tuzla. Također obavještavamo svoje putnike, one koji su kupili mjesečne karte za mjesec maj kod prevoznika Road, da će iste vrijediti u vozilima gradskog i prigradskog saobraćaja Tuzla. Svi zainteresovani putnici zahtjeve za izradu mjesečnih bus kartice mogu predati na autobuskoj stanici u Lukavcu i na našem prodajnom mjestu u zgradi Titanik preko puta tržnog centra Mercator. Sve izrade mjesečnih bus kartica su besplatne, a dodatne informacije putnici mogu dobiti na brojeve telefona 366 100 366 127 i putem e-maila info@gipsteka.com.